Ono što jeste posebno važno, to je budžet koji je planiran za 2021. godinu, jer nekako mi političari i ljudi na rukovodećim mestima uvek umemo lepo da govorimo, ali kažu da je politika zapravo ono za što odlučite da odvojite novaci i da to finansirate. I u ovom trenutku to je bio snažan simbol vlade Republike Srbije kada je za preko 50% uvećala budžet za ovu godinu ovog ministarstva državne uprave i lokalne samouprave. Više novca znači da ćemo moći da implementiramo projekte na lokalu, ali također ćemo jedan deo sredstava upotrebiti za jačanje kapaciteta ljudi koji su zaposleni i u državnoj upravi i u lokalnim samoupravama. I tu bih spomenula i Nacionalnu akademiju za javnu upravu sa kojom mi odlično sarađujemo i koju smo snažna podrška. Nacionalna akademija zapravo pomaže kroz niz obuka da zaposleni Državni službenici i funkcioneri mnogo bolje obavljaju svoj posao da dobiju one alate i veštine koje su potrebne za njihov svakodnevni rad. Moram reći da za ovih meseci i po dana sam zaista među glavnim utiscima je da gradovi opštine u Srbiji su izuzetno zainteresovani za jedinstveno upravno mesto. Šta je to? To je zapravo centralizowana, da kažem, jedna prostorija u opštini gdje se nalazi nekoliko šaltera koji su vama na usluzi. Dakle, dođite na jedan šalter, I tu završite sve što vam je neophodno. Dakle, jedinstveno upravno mesto je pozicija gde vi štedite vreme i novac, ne idete od šaltera do šaltera i to je modernije i efikasnija lokalna samouprava. Zato je jedinstveno upravno mesto omiljeno među gradovima i opštinama i za sada imamo do kraja godine, to će biti 14 gradova i opština koje posjeduju jedinstveno upravno mesto i e, poslednji su Pirot i Kuršumlija, ali smo mi upravo potpisali ugovore sa Paraćinom, Topolom i Kosjerićem i oni će upravo dobiti, e, uskoro dobiti jedinstveno upravno mesto i olakšati život građanima i naravno raspisvali smo novi javni poziv, 40 miliona dinara za narednu godinu da opremimo neka nova jedinstvena upravna mesta u Srbiji. Centralni registar stanovništva je trenutno u fazi provere i očekujemo da na proleće zaista radi u punom kapacitetu. U ovom trenutku mi smo pozvali stanovništvo, zapravo građane i građanke Srbije, da preko portala e-uprave provere svoje podatke. Moram vam reći da sam lično nezadovoljna i suviše komplikovanom procedurom, ali u ovom trenutku građani mogu otići na portal e-uprave i da započnu registraciju, ali je neophodno i da naš šalterima pošta Srbije i na šalterima poreske administracije u našim opštinama zatraže određene parametre zapravo na tim šalterima će vas prijaviti na portal e-uprave. Dobro je da započnete tu priču. Nije laka i jednostavna, posebno za starije stanovništvo ili koje nije posebno informatički pismeno u ovom periodu, a nadam se da nas je sve manje takvih. I sve online usluge, e-servisi, treba da postanu naša svakodnevica. U ovom periodu COVID-a mi smo značajno zabeležili porast ljudi koji žele da online završavaju sve svoje usluge i poreske i određene upravne postupke koje imaju. Želila bih da dodam još jednu vrlo važnu stvar kada spominjemo centralni registar stanovništva. Prethodne nedelje je otvoren veliki data centar. To je zaista e, vrlo ozbiljna e, baza podataka u Srbiji i u ovom delu Evrope. Za sada ne postoji tako ozbiljan data centar kao što je napravljen u Kragujevcu. On je vrednosti 30 miliona evra. To je finansirano iz državnog budžeta i To je veliki centar gde se arhiviraju svi naši podaci naših institucija u Srbiji, različitih kompanija i preduzeća, ali ono što je važno, mi smo sada otvoreni i za komercijalne klijente. Izuzetno zahvalnost dugujem, pre svega ispred Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave za sve vrste podrške koje smo dobili od Evropske unije. Ne samo da je to konkretna finansijska podrška kroz različite projekte, ono što je razmena znanja i iskustava među ekspertima, među državnim službenicima, među lokalnim samoupravama, to je od neprocenjivog značaja. Svakako da mi kroz različite programe, kroz IPA projekte, kroz Tvinin, projekte. Također je tu SIGMA, zatim regionalna RESPA, regionalna škola za državnu upravu kojom mi predsedavamo zapravo. Sve su to načini da nam pokaže Evropa da nas zaista žele u svom društvu i da žele da mi unapredimo svoje kapacitete i da javna uprava u Srbiji bude rame uz rame sa bilo kom evropskom.